Festival džeza u Kanjiži 22. po redu održan je od 14. do 16. septembra, a na programu je bilo pet vrlo specifičnih i različitih muzičkih produkcija u kojem su učestvovali umetnici iz 8 zemalja. Umetnički direktor festivala Dejan Vujinović je rekao da uprkos okolnostima pod kojima se festival održava, želja je bila da se održi festivalski plamen u životu. Ponovo na Kanjiškom jazz festivalu, sada već 22. put, publika je odgovorila, došla iz mnogih gradova. Drago nam je da možemo savremenu improvizovanu muziku i ono što spaja muzičke korene sa savremenom improvizacijom predstaviti na ovogodišnjem festivalu. John Dykman, William Parker, Hemi Drey, Janku Dumitrescu sa njegovim 13-očlanim sastavom, Ana Kravanja, Ina Puntar, Marina Džukljev, Noid iz Austrije. Otvaranje festivala je bilo 14. septembra u ateljeu kanjiške slikarke Laure Sagmeister, gde se u jednočasovnom programu publici predstavio mađarski saksofonista Akoš Selevenji i bubnjar i violista Aron Porteleki, koji poslednjih nekoliko godina učestvovalo sarađuju na različitim projektima. U petak 15. septembra festival se preselio u Dom umetnosti, gde je publika imala priliku da čuje slovenački duo koji su činili Ana Kravanja i Ina Puntar, a nakon njih na velikoj sceni nastupio je američki trio koji je činio saksofonista John Dykman, kontrabasista William Parker i bubnjar Hemi Drey, koji za sebe imaju dva snimljena albuma i dugogodišnje iskustvo. Dve premijerne produkcije publika je imala da vidi poslednjeg dana festivala. U subotu na Maloj Bini nastupio je duo bečkih čelista i eksperimentalnog umetnika Arnolda Noid Haberla i novosadske pijanistkinje Marine Džukljev. Ovogodišnji festival je zatvorio internacionalni ansambl Kajperion rumunskog kompozitora i dirigenta Janku Dumitrescua, koji se ubraja u red najpoznatijih kompozitora savremene improvizovane muzike. Orkestar trenutno okuplja 14 umetnika iz 6 zemalja, a na aktuelnoj turneji promovišu svoj putujući festival Spektrum 21.